Dragi moji, dobrodošli na naše novo druženje sa Biblijom. U današnjem druženju ćemo da govorimo o rođenju Emanuela. Emanuelo je ime Božjeg sina. Ono je objašnjenje njegovog nadprirodnog rođenja. Njegovo drugo božansko ime je Isus. U prevodu ono znači Gospod i Spasitelj. Treće ime Spasitelja svete Hristos. Ono u prevodu znači pomazanik, Božji poslanik, Mesija. Samo je Bog mogao da spase svet. Da bi spasao čovečanstvo, Bog je morao da postane čovek. Neposredno pre Hristovog rođenja u Vitlejemu, anđeo je objavio i puno značenje imena Emanuelo. Ponovio je proročanstvo proroka Isaije i dodao: Eto, devojka će zatrudniti i rodiće sina, i nadenuće mu ime Emanuelo, koje će reći s nama Bog. To piše u Evanđelju po Mateju, prvo poglavlje, 23. stih. Hristovo utelovljenje je rođenje Emanuela, Boga među ljudima. Njegov prvi zemaljski rođendan je početak herojske epohe, a ne idile. Bojni zov trube, a ne glas u spavanke. Svet se nalazi u ropstvu demona. Emanuelo je došao goloruk u neprijateljski logor, koji je u nejakom novorođenčetu mogao videti nebeskog vojskovođu sa isukanim mačem, kako kreće u bitku za oslobođenje čovečanstva. Ipak, dete povijeno i položeno u jasle vitlejemske štalice bilo je sam veliki arhanđel Mihajlo. On je postao sin čoveka i Boga, postao je telo i krv, da smrću uništi onoga koji ima vlast nad smrću, to jest đavola. Ovi stihovi se nalaze u poslanici Jevrejima, drugo poglavlje, 14. stih. Svaka idilična slika Hristovog rođenja potpuno se razlikuje od one prave koja je naslikana istinom, a ne maštom, stvarnošću, a ne kičicom. I dok svake godine milioni kupuju božićne darove, božićno drvce i svetlucave zvezdice, setimo se da je Hristovo rođenje u Vitlejemskoj štalici bilo Božji dar čovečanstvu, ne znak Božje nemoći, već snage, ne znak slabosti, već sile. To nije bio početak idile, već izazov. Njegov dolazak značio je objavu mira, ali i borbe. Bogu je bilo dobro poznato da će đavo tražiti dete da ga pogubi. Piše u Evanđelju po Mateju, drugo poglavlje, 13. stih. Pripreme za rođenje Isusa Hrista trajale su 40 vekova. Carstva su se dizala i padala da bi pripremila put njegovom dolasku. Ali kad je nastupio taj tako dugo željeni čas, niko se nije pojavio da dočeka Hrista. A zar mu baš niko nije poželao dobrodošlicu? Celo nebo je bilo u pokretu. Anđeli su pripremali reči i muziku, do tada još nepevane himne. Obukli su najsvečanije svetle haljine, ali sedišta na Vitlejemskim poljima su ostala prazna. Svet je imao svojih briga. Biblija kaže: u to vreme iziđe zapovest od Cesara Augusta da se prepiše sav svet. I pođeše svi da se prepišu svaki u svoj grad. Tada pođe Josif u grad Davidov, koji se zvaše Vitlejem, jer on beše iz doma i plemena Davidova, da se prepiše sa Marijom, isprošenom za njega ženom. Ovi stihovi se nalaze u Evanđelju po Luki, drugo poglavlje, od 1. do 5. stiha. Dan Hristovog rođenja bio je vekovima unapred zaokružen crvenim mastilom u proročkom kalendaru. Svet je mogao da ga zna, mogao je celi grad da ga dočeka s darovima i veseljem, bakljama i svečanom gozbom, ali ni traga od svega toga. Anđeli su stajali potpuno zbunjeni.
Izraelski narod je zaboravio na rođenje Emanuila. Zapovest imperatora Avgusta je zamračila svetlost dolaska zapovednika nebeske vojske na ovu zemlju. Ali neko ipak vidio njegovu zvezdu. Bili su to tajanstveni mudraci sa istoka. Oni su prespeli u Jerusalim na kamilama i pitali: gde je car judejski što se rodio, jer smo videli njegovu zvezdu na istoku i došli smo da mu se poklonimo? Piše u Evanđelju po Mateju, 2. poglavlje, 2. stih. Zbunjeno se prenela na sav Jerusalim. Uplašeni car Irod je upitao svoje pismoznance: gde će se roditi Hristos? Nikad sveštenici nisu ni pomislili da će se car Irod interesovati za rođenje Mesije. Međutim, nepromišljeno su odeli tajnu proroka Miheja, a oni mu rekoše: u Vitlejemu judejskom, jer je tako prorok napisao: i ti, Vitlejeme, zemlje Judina, ni po čem nisi najmanji u državi Judinoj, jer će iz tebe izaći čelovođa koji će pasti narod moj Izrael. Piše Evanđelje po Mateju, 2. poglavlje, 5. i 6. stih, i prorok Mihej, 5. poglavlje, 2. stih. Uzbuđenje u anđelskom zborovima bivalo je svakog časa sve veće. Kazaljke na proročkom satu samo što se nisu poklopile. Mudraci s istoka natrali su svoje kamile u trk. Jurili su kroz noć u pravcu Vitlejemske pećine. Zvezda vodilja je zasjela. Bio je to istorijski čas. Emanuilo je ovde, ali gde su čekaoci? Umesto u idilični dom, Bog je ulazio u rizik. Emanuilov prvi korak u svet bio je opasan korak. Samo Bog zna koliko je riskirao. Svog jedinorodnog sina doveo je smrtnu opasnost i izložio sebe najvećem gubitku. Spasitelj sveta rodio se u staji izvan naselja. Umesto u carsku kolevku, bio je položen u jasle. Nebo je bilo zaprepašteno. Ipak, nebeski pevači su bili na svojim mestima. Nekoliko pastira na Vitlejemskim poljima bili su njihovi jedini slušaoci. Međutim, njihova pesma je pevana i za nas, za naše duše, za naše srca. Svim poniženim oni su doneli slavu, svim uznemirenim vest o miru zapevali su: slava na visini Bogu, a na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Piše u Evanđelju po Luki, 2. poglavlje, 14. stih. Emanuilo je bio rođen. U stranu sva ravnodušnost Judeje i pospanost Vitlejema, Bog je došao da bude sa nama. O veličanstvene li poruke! Horu anđela opeva je hor Božih proroka. Jer nam se rodi dete, sin nam se dade, kojemu je vlast na ramenu, i ime će mu biti Divni savjetnik, Bog silni, Otac večni, Knez mirni. Piše prorok Isaija, 9. poglavlje, 6. stih. Hristovo rođenje je rođenje Emanuila, Boga s nama. Biblija kaže: a kad se navrši vreme, posla Bog sina svojega jedinorodnoga, koji je rođen od žene i pokoren zakonu. Piše poslanica Galatima, 4. poglavlje, 4. stih. Emanuilo je postao sin čoveči da bismo mi postali sinovi Božji. Bog je poslao svog sina. On se rodio one zvezdene noći u Vitlejemu, a danas je naš praznik, Hristovo rođenje u našim srcima. Zar da ne prigrlimo Hrista kao Emanuila, kao mir, kao život? Neka Hristos kao Bog dođe u naše srce. Neka bude s nama i danas i svakoga dana. Do našeg novog susreta sa puno, puno ljubavi vas pozdravljam i molim vas, budite dobri prema drugima. Do slušanja.